Pozdrav svima! Želim da vas obavestim da ćemo 11. i 12. oktobra da imamo najveće bodybuilding i fitness takmičenje u regionu. Doći veliki broj takmičara iz raznih kategorija, fitness, bikini, atletik, bodybuilding. Znači očekujemo da je jedan pravi festival sporta tog 11. i 12. oktobra u Jagodini. Još jedno veliko iznenađenje za vas, a to je što će imati prvi pravi expo sa suplementima. Dakle, najrenomiranije firme iz regiona doći će i ponudit će svoje suplemente po Batman cenama. High tech protein, 2 kg 250, 80%, sadržaj, whey, kazein, pšenica, regularna cena, 5190, Batman cena, samo u Jagodini, 4100. QNT, Delicious Whey, mešavina, koncentrat izolata hidrolizata, 1 kg, regularna cena 3300 dinara, Batman cena 2400 dinara. All Star, Vaplex 500 grama, super cena, super kvalitet, ekstra ukus. Vej koncentrat u pitanju, regularna cena 2100, Batman cena samo u Jagodini 1600. Metapure Zero Carb, 100% izolat, kesica 20 grama, regularna cena 90 dinara, Batman cena samo u Jagodini 70 dinara. Active Lab, Mass Up, Maltodextrin, dekstroza, kreatin, protein. Odličan preparat za posle treninga. Regularna cena, 3,5. Batman cena, 2500 dinara, samo u Jagodini 11. i 12. oktobra. Glutamin, 400 grama, All Star, regularna cena, 3700 dinara. Batman cena, samo u Jagodini, 2800 dinara. Kreatin QNT 800 grama, regularna cena 1950 dinara, Batman cena samo u Jagodini 1400 dinara. Glukosamin, hondritin MCM, firma Ultimate Nutrition, moj omiljeni preparat za zglobove, hrskavice i ligamente. Regularna cena 2200 dinara, samo u Jagodini 1600 dinara, Batman cena. Endo Reactor Ultimate Nutrition, Horsepower X, poboljšana verzija, regularna cena 5500 dinara, Batman cena samo u Jagodini 4200 dinara. Endo Reactor ONS Loader 375 grama, regularna cena 4500 dinara, Batman cena samo u Jagodini 3400 dinara. Endo Elite 800 grama, firma QNT, Endo Reactor, regularna cena 3900 dinara, Batman cena samo u Jagodini 2900 dinara. Endo Elite, ali sada u kapsulama, isto QNT firma, NO Reactor pre treninga. Regularna cena 2100 dinara. Batman cena samo u Jagodini 1500 dinara. Šoteri QNT NO Elite 60 ml. Regularna cena 180 dinara. Batman cena samo u Jagodini 140 dinara. Extra Fit Bomba Hell Gel. Jedna doza za jedan brutalni trening. Regularna cena ove kutije od 30 kesice 6000 dinara. Batman cena samo u Jagodini 4500 dinara. Dakle, cena po kesici samo u Jagodini 150 dinara. QNT sagorevač Riptek V2, najekstremni sagorevač trenutno. Cena 4400 dinara, samo u Jagodini. Batman cena 3300 dinara. QNT proteinske čokoladice So Good 60 grama, regularna cena 230 dinara, Batman cena samo u Jagodini 170 dinara. Easy Body proteinska čokoladica 35 grama, regularna cena 140 dinara, Batman cena samo u Jagodini 100 dinara. All Star Whey Crisp 50 grama, regularna cena 250 dinara, Batman cena samo u Jagodini 190 dinara. All Star Crisp Pro 50 grama, regularna cena 250 dinara, Batman cena samo u Jagodini 190 dinara. All Star Real Pro 50 grama, regularna cena 250 dinara, Batman cena samo u Jagodini 190 dinara. ProFlex All Star firma, regularna cena 160 dinara, Batman cena samo u Jagodini 120 dinara. All Star High Pro 100 grama, regularna cena 390 dinara, Batman cena samo u Jagodini 290 dinara. All Star Muscle Protein Bar 80 grama, regularna cena 390 dinara, Batman cena samo u Jagodini 290 dinara. QNT energetska čokoladica 80 grama, regularna cena 180 dinara,
Batman cena samo u Jagodini 130 dinara. Rush Guard, Batman majice, Victory. Regularna cena 3900 dinara. Batman cena samo u Jagodini 2900 dinara. Videli ste šta su Batman cene, znači ovakve cene ne možete nigde da nađete, ali šta je, u čemu se radi? Samo 11. i 12. oktobra, dakle ove cene možete da dobijete isključivo ako dođete u Jagodinu 11. i 12. oktobra, dobit ćete vaše suplemente po najboljim cenama, po Batman cenama.